Za samo 3 sedmice tokom leta prošle godine, američka obaveštena agencija dešifrovala je čak 446 komunikacija. Meta špijuniranja i postavljanja tajnih prislušnih uređaja bile su države članice u Svetskoj organizaciji i institucije u Ujedinjenim nacijama, poput Evropske unije i Međunarodne agencije za atomsku energiju, prenosi Tanjug. Među dokumentima koje je Snowden dostavio nalaze se i planovi misije Evropske unije, njena informaciona tehnologija i serveri. Iz tih dokumenata vidi se da je agencija prisluškivala više od 80 ambasada i konzulata širom sveta, a program je nazvan Služba specijalne kolekcije. List piše da je nadgledanje intenzivno, dobro organizovano i nema nikakve veze sa odbijanjem terorista. Špijuniranje SAD-a je vruća tema u Nemačkoj, jer se sljedećeg mjeseca održavaju parlamentarni izbori. Ukoliko se ispostavi da je kancelarka Angela Merkel znala mnogo više o saradnji nemačkih i američkih obaveštajaca nego što tvrdi, to bi moglo da utiče na nemačke birače. Washington tvrdi da su obaveštajci radili prema zakonu, a da informacije koje se pojavljuju u javnosti ugrožavaju nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država.